Za obavljanje stručne prakse na javni konkurs koji je krajem prošle godine raspisao grad Čačak javilo se 60 poslodavaca za ukupno 70 nezaposlenih lica. Međutim, novca je bilo za 27 nezaposlenih lica i to ukupno 5 miliona 140 hiljada dinara. Za razliku od republičkog konkursa na koji mogu da se jave samo privatni preduzetnici, na ovaj konkurs mogla su da se jave javna preduzeća čiji je osnivač grad Čačak. Javno komunalno preduzeće Komunalac naravno podržava program obavljanja stručne prakse koji su za nas veoma važni, pre svega obzirom na zabranu zapošljavanja još uvek aktuelnu koja važi i za javna preduzeća i sa aspekta što imamo naravno problema i sa određenom kadrovskom strukturom, sa manjkom određenog kadra i sa nedostatkom određenog kadra, pa svega u proizvodnim radnim jedinicama. Ozbiljno shvatamo ovaj zadatak i trudit ćemo se i ovu pripravnicu koju smo izabrali da uvedemo u posao, da posle tih godinu dana bude sposobna da samostalno obavlja svoj posao u našoj ili u nekoj drugoj ustanovi svejedno. Stručna praksa traje 6 meseci za srednju, 9 za višu i 12 meseci za visoku stručnu spremu, a ova lica će dobijati mesečnu nadoknadu u zavisnosti od stručne spreme 14, 16, odnosno 18 hiljada dinara. U prethodnoj godini za obavljanje stručne prakse za 61 lice u Čačku izdvojeno je 12 miliona dinara. Omogućavamo našim sugrađanima koji su završili određene škole da steknu praktična znanja radi polaganja stručnih ispita, državnih ispita, sve ono što im treba, radnog nekog iskustva u okviru zanimanja za koje su se školovali. Kroz program mera aktivne politike zapošljavanja u prethodnoj godini u Čačku prošlo je 235 nezaposlenih sa evidencije Nacionalne službe zapošljavanja. Završavamo, dakle, što se tiče mera aktivne politike zapošljavanja za 2018. godinu i možemo reći da su sva sredstva koja su bila opredeljena za ove mere u potpunosti iskorišćena. Na kraju 2018. godine, prema podacima ove institucije, u Čačku je bilo ukupno 7200 evidentiranih nezaposlenih lica, a samo u januaru ove godine broj nezaposlenih je manji za 1211 lica nego u istom mesecu 2018. godine.